Evo razgovaramo sa osnivačem karate kluba Energija, jednim od trenera u klubu, Brankom Derajićem, nakon sastanka sa ministrom porodice, omladine i sporta u vladi Republike Srpske, gdje je priređen prijem povodom sjajnih rezultata prošle godine, ali i prethodnih godina vaše kluba. Pa evo, ja ću da izrazim svoje ogromno zadovoljstvo i zahvalnost ministrici sporta i ministarstvu sporta u vladi Republike Srpske što su izdvojili vrijeme i prihvatili da dođemo tu na jedan razgovor, da kažemo o planovima u 2020. i gdje smo podnijeli izvještaj o svim urađenim stvarima u 2019. godini, i razgovor je, da kažem, bio više nego optimističan i na zadovoljstvo svih nas. Rezultati koji su postignuti u 2019. godinu zaista su impresivni, to je sigurno sam dugo trajalo, i kako je reagovala naša ministarka? Ministrica je na neki način u iznošenju naših odrađenih turnira i brojem osvojenih medalja i svime što smo prezentovali za 2019. godinu bila impresionirana i rekla je da kada se čuju ti neki pojedinačni rezultati i ne odzvanjaju i ne daju toliki značaj koliko kada sumiramo jednu cijelu godinu i sve ono što smo uradili u njoj, koliko da je na značaju i koliko pokazuje da je jedan ogroman rad iza nas. Vjerujem da ste obavijestili o tome da vas veoma brzo očekuje jedna velika evropska avantura. Nadajmo se sa dobrim rezultatima. Pa svakako da smo obavijestili da naših četvero sportista putuje u Budimpeštu i evo, ministrica je već pokazala interes da pomogne taj naš odlazak na evropsko prvenstvo i možemo reći da smo na neki način u razgovoru već i zatvorili konstrukciju odlaska naših sportista na to evropsko prvenstvo, što svakako nam mnogo znači. Siguran sam da to i ove zadnje planove pred odlazak za Budimpeštu početkom februara mjeseca na neki način relaksira i stavlja fokus na trening i pripremu takmičara koji će u Budimpešti pokušati da donesu i prvu evropsku medalju u Banja Luku i Energiju. Pa svakako da nam to mnogo znači i odmah je lakše da možemo da se fokusiramo na treninge i na rad kad znamo da već imamo, što kaže, sve riješeno što se tiče odlaska na evropsko prvenstvo. Koliko ste optimistični u pogledu nastupa takmičara Energije? Pa mislim da je krajnje vrijeme i da je sazrela situacija da dođe neka od medalja u karate klubu Energiju. Želim vam mnogo sreće. Hvala.